Tačno na dan kada je proslavljena 13-godišnjica postojanja Univerziteta Singi Dunum, uručene su i diplome studentima. Rektor profesor dr. Milovan Stanišić bio je ponosan na posljednju generaciju diplomaca koja su jedna od boljih u istoriji univerziteta. Evo danas na Vidovdan su oni 13 godina kad su dobili prepapire za prvi fakultet na osnovnom koji je posao po drugim fakultetima prerasta u Univerzitet Singi Dunum. Vlata prikla je studenta upisana u Univerzitet Singi Dunum u ovom periodu 13 godina, trenutno 10.000, 10.000 na osnovnim master studijama imamo. Milovan Stanišić rekao je da ne brine za budućnost univerziteta jer broj studenata kao i njihovi rezultati svake godine su sve bolji. Ljudi prepoznaju naš rad, naš odnos, predanost i tako dalje i što je najbitnije, nas dobro kotiraju u svijetu. Univerzitet Cambridge nas je u svojoj publikaciji za ovu godinu svrstao 37 univerziteta budućnosti, pored njih, znači stavili su još 36 i naš univerzitet, to je za nas najveće priznanje. Prisutne su također pozdravili profesor dr. Daniel Cvetićanin, dekan Poslovnog fakulteta za turistički i hotelijerski menadžment, profesor Mladen Vinović i mnogi drugi, a svečanosti je također prisustvovao i prorektor profesor dr. Milorad Unković. Vladimir Okanović, Televizija Pink.